Ovoga puta studentska patrola doputovala je sve do Osijeka i odlučila provjeriti što danas Slavonci slušaju. Je li to i dalje tamburica koja je neki sastavni dio tradicije Slavonije ili su se građani ipak okrenuli novoj i suvremenoj glazbi? Pa znate šta, nisam neki fan. Mislim, volim poslušati jer eto, moj deda, baka, svi su ono, mislim, iz Slavonije i ovaj, volimo poslušati kad su neki ono, zabavice i tako to, ali ovako osobno ne bi slušala. Da. Pa njegujem, da, naravno tu tradiciju i najviše slušam, volim poslušati zapravo naše tamburaše jer smatram da nekako to vučem od korijena, tako su me moji roditelji naučili i jednostavno poštujemo našu tradiciju. Ja slušam i volim je, jer sam iz ovih krajeva i drago mi je. I volim onaj tamburaški sastav iz Vojvodine, Ohio. Oni prekrasno pjevaju, bar me. Pa osobno baš ne slušam u slobodno vrijeme, ali volim otići kad vidim da je neki tamburaški sastav u blizini u nekom kafiću. Jer uvijek naprave dobru atmosferu, dobra glazba, fino se pleše i pjeva, pije. Ne slušam, nemam nikakvo mišljenje o tome, ono ko voli nek izvoli, ali ne volim baš. Ja sam starija generacija koja to nije slušala ono dok se izlazilo, i tako da mi je sad nepojmljivo uopće shvatiti da neko to sluša, pogotovo od mlađe generacije. Pa ja smatram da je tamburaška glazba jedna vrsta folk glazbe, znači nešto kao turbo folk, ali za ove seljake naše. Pa mislim da se i Slavonija dosta odmaknula od tog nekog zvuka, nekako možda su se mladi malo više prilagodili ovim suvremenim stilovima. Sviram već 10 plus godina, jel, tu tamburu i nejednostavno prelijepo su mi ti, ono, taj sami zvuk je zapravo ono unikatan, jel, te naše tambure. Sve to puno nekih paradoksa, to je jako duboka tema i nije to samo tako. Aha, ja ne pričam o rakiji, da. Rakija je usko povezana uz sve, tako da.